Drama je neminovna. Miljana Kulić napravila je pravu pometnju kada je ponovo zasijala u beloj kući nakon diskvalifikacije koju je izazvala kada je nasrnula na Nenada Macanovića bebicu i udarila ga šoljom u glavu. Kulićeva je odmah nakon ulazka krenula da rešeta informacijama koje je pokupila. Međutim, opšte poznato je da je glavno pravilo elite strogo zabrana širenje informacija i dezinformacija iz poljnog sveta. Stoga Osman Karice na svoj jedinstven način oglasio povodom Miljaninog povratka. Nadam se da Miljanu neće kazniti zbog unošanja informacija iz poljnog sveta, jer su bar pola od njih bile laži, napisao je Osman ispod Miljanine fotografije. Mnogi pre kuličeve bili su kažnjeni zbog onoga što je ona uradila te se prepostavlja da je samo pitanje momenta kada će Miljenu dočekati pismo velikog šefa o kazni zbog kršenja